Kako se zovete vi? Kako se zovete? Jel prvi put dolaziš ovdje? Ne. Ne, bila si. Kako se? Ti? Ne, nisam je prvi put i je zavzijem. A jeste upisali još neku na Božićnoj školi ili još neki sport? Jes. Koji? Odbojku. Odbojku? A ti imate još? Klizanje? Bravo. A ti, devojčice, kako se zoveš? Šta si ti upisala osim plivanja? Gimnastiku. Gimnastiku. A ti, bato? Ja se zovem Stefan. Stefan. Kako se zoveš? Stefan. A tebe nisam pitao kako se zoveš? Teodora. A ti, majstore, kako se zoveš? Aleks. Jel osim plivanja si upisao još nešto? Ne. Ne, samo plivanje.